Pa različito je svake godine, ali taj neki vrh epidemijskog talasa je unutar 3 nedelje. U ovoj sezoni će ispasti da je to 4., 5., 6. i 7. kalendarska nedelja. U prošloj godini smo samo jednu nedelju kasnije imali vrh tog epidemijskog talasa, dok smo u 2018. zabeležili vrh epidemijskog talasa u januara i februara, pa opet aprila i maja. Znači, desilo nam se da su u toj sezoni dva tipa, odnosno u prvom talasu je vladao AH3, a u drugom tip B. Znači, postoji osetljivost populacije, odnosno ljudi, na određeni podtip virusa gripa. Tako i u ovoj sezoni jedni imaju tip AH3, a drugi tip B. Ono što je karakteristično, grip jeste grip, ali se različito ovog puta manifestuje. Naročito kod dece, tip B može biti praćen povraćanjem i prolivom i lakše, prosto temperatura traje kraće i brže se oporavlja. Kod tipa AH3 duže traje temperatura, više, u stvari individualno je, svaki organizam različito reaguje na virus gripa i neki su lakši klinički oblici, neki teži i tako se u stvari grip širi. Svake sezone je različito, ali je značajno da po meni ova godina opet negde je bolje u odnosu na prethodnu sezonu kada smo imali predominantan tip virusa AH1, je bio u 2019. i sezona nam je počela smrtnim slučajima, odnosno imali smo jako teške akutne respiratorne distres sindrome. Dobro je da mi ove za sada nemamo još uvek komplikacije, što nije isključivo da u narednom periodu nećemo registrovati pneumonije i komplikacije gripa kod odraslih i kod hroničnih bolesnika. Virus gripa krene od predškolske i školske dece i ovo po podacima zvaničnim se pokazuju da je najveći broj obolelih u uzrasnoj grupi od 5 do 14 i od 14 do 29 godina, bar za ovaj period koji je pre nas, koji je protekao. Međutim, u ovim narednim nedeljama u kojoj smo sad i sledeće 2-3 oboleće i odrasli. Paralelno sa decom, školskom i predškolskom, oboljevali su i roditelji, i bake i deke. Pretpostavlja se da se mnogi od njih nisu javili lekaru i da ove cifre koje mi registrujemo zvanično su veće, znači da se može da množi sa 2 i 3. To je tako u svakoj sezoni. Međutim, dobro je da ljudi znaju da smo u gripu, da izbjegavaju okupljanja, da izbjegavaju posete obolelima, da oboleli ostanu kod kuće, da se pojačaju te mere i u zdravstvenim ustanovama, znači nošenje maski, odlazak kod lekara što kraće, onaj koji ima grip, da mu se stavi maska, da se izoluje i da se što manje kontakata ostvaruje, da se ne bi veliki broj tih, na primjer, starijih ljudi i hroničara kojima stvarno grip može da dovede do komplikacija, do teških komplikacija, da se smanje na minimum.